Pregovarački tim zaposlenih u Želvozu predložio je poslodavcu da do 16. septembra isplati zaradu za maja do kraja meseca i polovinu junske plate. Potom bi prema predloženoj dinamici do 18. oktobra trebalo da bude isplaćeno preostalih 50% junske i polovina julske, dok se do kraja oktobra traži preostala polovina plate za jul. Od menadžmenta se zahteva da formira komisiju od predstavnika poslodavca i sindikata kako bi se refundirali troškovi lečenja za prethodni mesec prilikom isplate svake zarade. Poslovodstvo je u obavezi da podrži aktivnosti sindikata prema osnivaču u cilju overavanja zdravstvenih knjižica i povezivanja radnog staža, kao i da posle potpisivanja sporazuma nastavi pregovore i potpiše kolektivni ugovor. Takođe se traži da se vreme provedeno u štrajku obračuna kao redovno radno vreme. Radnici Želvoza danas su nastavili štrajk i na redovnom okupljanju kod kapije fabrike složili se zahtevima pregovaračkog tima zaposlenih. Štrajk organizuje izvršni odbor sindikalne organizacije i sindikalno-radnički pokret, a predsjednik štrajkačkog odbora je Goran Stefanović.